U periodu od 26. marta do 2. aprila na teritoriji Policijske uprave u Požarevcu evidentirano je 7 saobraćajnih nezgoda. 6 lica je zadobilo lake telesne povrede, dok su 4 saobraćajne nezgode pričinjene samo manje materijalne štete. Zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola zadržana su isključeni iz saobraćaja 4 vozača, jedan od njih sa 1,77 promila alkohola u krvi. Policija je podnela 69 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato je 367 prekršajnih naloga, uglavnom zbog neprilagođene brzine.